Tokom poplava 2014. godine 40% teritorije Semberije bilo je pod vodom. Poplavljeno je 20 semberskih sela, a više od 10.000 ljudi moralo je da napusti svoje domove. Mnogi Semberci i danas žive u strahu. Amailije, Popovi, to su te tri mesne zajednice koje samo malo kiše padne, ono se narod već boji. Sad je bilo ono, bilo proljetos kad je bilo ono voda, već je narod se bio uzbunio, lijeće, gleda. Ja sad svake kiše bojim da će opet to doći, jer to dolazi, nema odjanja. Vanredno stanje uvedeno je 14. maja, ukinuto tek 2 mjeseca kasnije. Epilog majskih poplava u Semberi je 123 miliona maraka štete, uništeni domovi i usjevi. Bijeljna je bila sva blokirana u prva 3-4 dana, prekinuto je snabdijevanje sa električnom energijom, svi putni pravci su bili odsječeni iz Bijeljine i prema Bijeljini. Iz vazduha praktično, kada se to posmatralo, to je izgledalo kao jedno ogromno jezero. 7 godina kasnije postavlja se pitanje šta bi se dogodilo danas da se ponove padavine iz 2014. godine. Nadležni uvjeravaju da bismo mnogo bolje prošli. Jer se mnogo uradilo i uložilo se mnogo novca u izgradnju i rekonstrukciju vodoprivrednih objekata u Republici Srpskoj. 2014. pa do sad je uloženo preko 215 miliona maraka u projekte odbrane i zaštite od poplava. Konkretno 55 miliona eura je uloženo iz kreditnih sredstava Evropske investicione banke u cijelu Republiku Srpsku, prvenstveno u rekonstrukciju i izgradnju nasipa kraj većih rijeka. Rijeka Sava je već skoro obezbijeđena od 100-godišnjih vode. Ipak Semberija je daleko od potpuno bezbjedne u slučaju novih padavina, jer nije završen kapitalni projekat Drinski nasip. Možete reći da je sigurna od rijeke Save, tu imamo nasip, sigurna 100-godišnje vode, sigurna je od brdskih voda, od voda Majevce. Što se tiče rijeke Drine, još nismo bezbjedni na 100-godišnje vode, jer nemamo izgrađen cjelokupan Drinski nasip. Imamo ga u dužini od 8 km i 200, nedostaje još. Od izgradnje Drinskog nasipa se ne odustaje, kažu nadležni. Projektna dokumentacija je spremna, a više od pola decenije nakon poplava počinju radovi na dijelu nasipa u dužini od oko 2 km.